Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji obnavljamo gradivo petog razreda. Ovu video lekciju ćemo posvetiti geometriji. Što se tiče geometrije, ona ima svoje osnovne pojmove koji se ne definišu. Koji bi to bili osnovni pojmovi? Prvi osnovni pojam u geometriji koji se ne definiše je tačka, drugi je prava i treći je ravan. Kako mi obeležavamo tačku? Mi tačku obeležavamo velikim slovima latinice, recimo tačka A, tačka M i tako dalje. Što se tiče prave, mi pravu obeležavamo malim latiničnim slovom, recimo prava A, prava P i tako dalje. A ravni ćemo obeležavati uglavnom grčkim slovima, recimo ovo je ravan alfa. Dakle, ovo slovo se naziva alfa. Još grčkih slova koje ćemo koristiti su beta, gama i delta. Možda ćemo koristiti još neko, ali to je za sada. Mi znamo da dve različite tačke određuju tačno jednu pravu. Znači, ako imamo ovako tačku A i tačku B, kroz njih možemo da provučemo tačno jednu pravu. Ajde da je nazovemo P. Ako tačka A pripada nekoj pravoj, mi to možemo da napišemo ovako, A element P. A ako tačka, recimo C, ne pripada toj pravoj, mi pišemo ovako, C ne pripada pravoj P. Ako imamo tačke koje pripadaju jednoj pravoj, za njih kažemo da su kolinearne. Recimo A, B i D su kolinearne tačke, znači A, B i D su kolinearne. Puno puta kada radimo zadatke iz geometrije, potrebno je da definišemo položaj tih tački na toj pravoj, dakle gde se nalaze te tačke. I onda koristimo relaciju između, recimo u ovom slučaju tačka D se nalazi između tačaka A i B, tako da pišemo ovako, dakle tačka D se nalazi između A i B. Što se tiče ravni, unutar ravni mi možemo da imamo neku tačku, znači imamo ravan alfa, unutar nje recimo imamo tačku A. Kako to možemo da obeležimo? Možemo da obeležimo da tačka A pripada ravni alfa. Ili ako ravni beta imamo neku pravu P, mi možemo to da napišemo da prava P pripada ravni beta. Kakav sve sad imamo odnos pravih i ravni? Prvi odnos koji imamo je da unutar ravni dve prave mogu da se seku. Recimo imamo ovako prave P i Q, ravan je alfa, te dve prave mogu da se seku po nekoj tački, recimo M. Drugim rečima, presek pravih P i Q biće neka tačka M. Drugi slučaj koji imamo jeste da unutar neke ravni alfa dve prave P i Q mogu da budu paralelne. Znači ovdje imamo P i Q, one su paralelne, oznaka za paralelnost su ovako dve uspravne crte. I treća stvar koju možemo da imamo, koja je vezana za odnos dve prave u ravni, jeste da se te dve prave poklapaju, znači da je ova prava P ujedno i prava Q. Dakle, one se poklapaju. Sada ćemo preći na krug i na kružnicu. Šta bi bila kružnica? Pa kružnica bi bila neka zatvorena kriva linija u ravni, koja ima tu osobinu da su sve njene tačke jednako udaljene od neke tačke O. Tu tačku O nazivamo centrom kružnice. Kružnica ima poluprečnik koji ćemo označavati R, dakle to je rastojanje od centra do bilo koje tačke na kružnici. Kružnicu obeležavamo malim slovom K i označavamo ovako da je kružnica K sa centrom U O poluprečnika R. Slično tome možemo da definišemo i krug. Krug će pored te zatvorene linije sadržati i celokupnu ovu unutrašnju oblast. I on će također imati centar, to će biti tačka O, imaće poluprečnik R, označavat će se velikim slovom K i pisat ćemo da je ovo krug K sa centrom UO poluprečnika R. Što se tiče kruga, potrebno je da se podsjetimo nekih pojmova. Jedan od pojmova je tetiva kruga. Šta bi bila tetiva kruga? Pa tetiva kruga je ona duž koja spaja bilo koje dve tačke na tom krugu. Dakle, ovdje imamo
duž AB ona je tetiva, njene krajnje tačke pripadaju kružnici, znači AB je tetiva. Također ta naša tetiva će dovesti do situacije da imamo ovdje dva kružna luka. Kružni luk predstavlja deo kružnice između dve tačke. Znači između ove tačke A i B, ovaj luk ovdje predstavlja kružni luk i označavamo ga ovako sa AB. Dakle, AB je kružni luk. Mi ovdje imamo dva kružna luka, drugi kružni luk je koji ide ovako u suprotnom smeru i koji je veći. Sada ćemo govoriti u kakvom su odnosu kružnica i prava. Znači, kad imamo ovako jednu kružnicu, postoji mogućnost da prava seče tu kružnicu u dve tačke, recimo neka to budu tačke P i Q. Ta prava koja seče kružnicu u dve tačke naziva se sečicom. Dakle, ova prava P je sečica. Sad, sljedeći odnos koji imamo je da možemo da imamo kružnicu, ali da je neka prava seče samo ovako po jednoj tački. Ta prava koja bukvalno, da kažemo, dodiruje tu kružnicu u jednoj tački naziva se tangentom i obično se obeležava sa malim slovom T. Dakle, T je tangenta kružnice i ona se nalazi u odnosu na poluprečnik pod pravim uglom, odnosno pod uglom od 90 stepeni. I treći slučaj koji imamo u ovom odnosu je da imamo ovakvu kružnicu i da imamo neku pravu koja se uopšte ne seče sa tom tačkom. Sada sljedeća stvar o kojoj ćemo pričati je ugao. Šta je ugao? Pa ugao predstavlja neki deo ravni koji čine ugaona linija. Dakle, ovo će biti ugaona linija i jedna njena oblast. Recimo, ja ću uzeti ovu unutrašnju oblast. Ta oblast je ograničena ovom ugaonom linijom. Recimo da ovdje imamo tačku O i poluprave P i Q. Kako obeležavamo ovaj ugao? Obeležavamo ga kao ugao POQ. Što se tiče uglova, mi uglove obeležavamo grčkim slovima alfa, beta, gama, znači ovaj ugao mogu da kažem da je ugao alfa. E sad, što se tiče uglova, oni mogu biti konveksni, znači imamo uglove koji su konveksni. Koju osobinu imaju konveksni uglovi? Konveksni uglovi imaju osobinu da bilo koje dve tačke koje uočim u tom uglu, kad ih spojim, celokupna ta duž će se nalaziti unutar te oblasti ugla, a ne konveksni će biti takvi da kad formiramo neku duž, recimo da je to ugao koji ima ovu spoljašnju oblast, dakle nekonveksni će biti oni gdje imamo dve tačke koje kada spojimo i konstruišemo jednu duž, postojaće delovi te duži koji ne pripadaju tom uglu. Kakve sve imamo vrste uglova? Što se tiče vrsta uglova, imamo oštar ugao, to je ugao koji je manji od 90 stepeni. Onda imamo prav ugao, to je ugao koji je jednak 90 stepeni i obično se obeležava tako što ovdje nacrtamo jedan polukrug i stavimo tačkicu u sredini. Zatim imamo tup ugao, tup ugao je ugao koji je veći od 90 stepeni, a manji od 180 stepeni. Onda imamo opruženi ugao. Opruženi ugao je ugao koji ima 180 stepeni i na kraju imamo pun ugao. Pun ugao je, da kažemo, cela kružnica, odnosno ugao od 360 stepeni. Ovdje mi baš nije lepo ispala slika. E sad, šta bi to sada bio centralni ugao? Dakle, kad imamo neku ovakvu kružnicu, imamo poluprečnik, centralni ugao bi bio ugao kome se teme nalazi u centru. Znači, ovaj ugao ovdje, da ga označimo sa alfa, je centralni ugao. E sad, svakom tom centralnom uglu pripada odgovarajući luk, to je recimo ovaj luk, i pripada odgovarajuća tetiva. Samo ja sam ovdje nacrtao malu sliku, ne znam da li će se tetiva vidjeti, dakle tetiva će spojiti, ajde da nacrtamo malo veću sliku. Znači, kad imamo ovako centralni ugao, tetiva će spajati ove dve tačke. Dakle, svakom centralnom uglu odgovara tetiva i jedan luk. E sad, kako sabiramo i oduzimamo uglove, odnosno njihove mere?
na primjer, kako možemo da saberemo 50, ugao od 50 stepeni, 30 minuta, 40 sekundi sa uglom od 20 stepeni, 30 minuta i 40 sekundi. Pre nego što krenemo s ovim sabiranjem, da vidimo koje su ove jedinice koje nam daju mere uglova. Dakle, mi imamo jedan stepen, jedan stepen je 60 minuta. Jedan minut ima 60 sekundi, a jedan stepen što se tiče sekundi ima 60 puta 60, odnosno 3600 sekundi. Sad, maksimalan broj minuta koje možemo da imamo ovako u normalnom zapisu je 59. Ako već imamo 60 minuta, moramo da ih prebacimo u jedan stepen. Takođe, vezano i za sekunde, ako imamo 59 sekundi je maksimalno što možemo da imamo u zapisu, ako imamo preko 59 sekundi, moramo da prebacujemo u minute, dakle 1 minut ima 60 sekundi. Sad kad krenemo ovde da sabiramo, sabirat ćemo sekunde sa sekundima, minute sa minutima, stepene sa stepenima, 40 plus 40 to je 80, dakle 80 sekundi, 30 plus 30 biće 60 minuta i 50 plus 20 to je 70 stepeni. Sad ne možemo ovde da imamo 80 sekundi, nego to prebacujemo u stepene. Dakle, 80 sekundi će biti, pardon, ne prebacujemo u stepene, nego u minute, 80 sekundi će biti 1 minut i 20 sekundi. Pa ćemo taj minut da dodelimo na ovih 60 minuta i dobit ćemo da je rezultat 70 stepeni, 61 minut i 20 sekundi. Pa čak ni minuti ne mogu ovako da stoje, maksimum možemo tu da imamo 59, pa ćemo opet to morati da prebacimo u stepene. Dakle, 61 minut je 1 stepen i 1 minut, pa taj 1 stepen dodamo na ovih već 70 stepeni, imat ćemo da je to 71 stepen, 1 minut i 20 sekundi. To je zbir ova naša dva ugla. A kako da nađemo razliku neka dva ugla? Recimo imamo ugao od 50 stepeni, 40 minuta, 10 sekundi, od njega da oduzmemo ugao od 20 stepeni, 30 minuta i 40 sekundi. Sad kad krenemo da oduzimamo, vidjet ćemo da ovdje imamo manji broj sekundi, ne mogu da oduzmem 40 sekundi od 10 sekundi, nego ću morati da pozajmljam. Pozajmit ću od ovih 40 minuta, 1 minut i tu će sad biti 39 minuta. A taj 1 minut što sam pozajmio, on će mi biti 60 sekundi. I tih 60 sekundi, kada dodam novih 10 sekundi, to će biti 70 sekundi. I sad možemo da vršimo oduzimanje. Dakle, imat ćemo 70 sekundi minus 40 sekundi, to je 30 sekundi. 39 minuta minus 30 minuta, to je 9 minuta. I 50 stepeni minus 20 stepeni, to je 30 stepeni. Sada ćemo govoriti o vrstama uglova kada se nađemo u situaciji da imamo dva ili više ugla jedan pored drugog. Dakle, prva vrsta uglova su susedni. Dakle, to su neka dva ugla koja će imati recimo ovde ugao alfa, ugao beta. Oni će biti susedni. Oni imaju isti krak, to bi bio ovaj krak. Taj krak im je zajednički, ali nemaju zajedničkih tačaka. Zatim imamo uporedne uglove. To će biti ovako, recimo ugao alfa i ugao beta. Uporedni uglovi su susedni, dakle oni imaju osobinu da su susedni i da im je zbir 180 stepeni, odnosno zbir im je opruženi ugao. Sad što se tiče vrsta uglova, također imamo unakrsne uglove, njih dobijamo tako što imamo ovako neke dve prave, pa se te dve prave preseku, znači ovdje imamo ugao alfa, beta, gama i delta. Sad ti unakrsni uglovi imaju osobinu da su jednaki, dakle ovaj ugao alfa koji je oštar će biti jednak ovom uglu gama koji je također oštar i ovi tupi uglovi su jednaki, dakle ugao beta je jednak uglu delta. Također imamo i uglove na transverzali, to je kad imamo ovako dve paralelne prave, pa kad ih preseče neka treća prava. I onda ovde gomile uglova nekih će biti jednaki, znači ako je ovaj ugao alfa, onda će i ovaj ovde biti alfa. Također zato što su ovi uglovi unakrsni i ovaj će biti jednak alfa i ovaj će biti jednak alfa. Ako je recimo ovaj ugao ovde bio jednak beta, onda će i ovaj ovde biti jednak beta, a pošto su unakrsni, ako je ovde beta i ovaj će biti jednak beta i ovaj ovde će biti jednak beta pošto su ovi unakrsni. Također imamo
i uglove sa paralelnim kracima, znači ako imamo ovako jedan ugao i imamo drugi ugao pored njega koji ima paralelne krake, znači ako je s ovim prvim krakom ovaj paralelan i s ovim drugim paralelan ovaj, ti uglovi će biti jednaki ako su oba oštre, znači ovdje imamo oštar ugao i oštar ugao, oni su jednaki, ili će biti jednaki ako su oba tupa, recimo imamo ovako dva ugla sa paralelnim kracima, oba su tupa i oba su jednaka. Ali ako imamo situaciju da su uglovi sa paralelnim kracima, da je jedan oštar, a da je drugi tup, recimo ovako nešto, onda će njihov zbir biti jednak opruženom uglu, odnosno uglu od 180 stepeni. Također imamo i komplementne uglove. Komplementni uglovi su oni uglovi čiji je zbir 180 stepeni, znači zbir ova dva ugla, pardon, 90 stepeni, odnosno pravo ugao. Dakle, komplementni uglovi su oni uglovi čiji je zbir 90 stepeni i onda imamo suplementne uglove. Suplementni uglovi će biti oni uglovi čiji je zbir 180 stepeni, dakle alfa plus beta je jednako 180 stepeni. To je to što se tiče ove lekcije i obnavljanja geometrije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.